Portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova rekla je da je Ukrajina prekinula mirovne pregovore sa Rusijom po nalogu Sjedinjenih Američkih Država, dok je Rusija spremna da ih nastavi, prenosi ruska agencija TASS. Ovi razgovori su zamrznuti i prekinuti, rekla je Zaharova na Međunarodnom ekonomskom forumu u Sankt Peterburgu. Neka sami Ukrajinci kažu šta su uradili sa ovim razgovorima. Mi to dobro znamo jer imamo informacije koje su nam dali Amerikanci, dodala je ona. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.